Čovjek je, kao najsavršenije ljudsko stvorenje, darovan posebnim specifičnostima u odnosu na neka druga stvorenja. Pored razuma, kao primarne, prioritetne specifičnosti, čovjek je darovan i govorom i na taj način se razlikuje od nekih drugih božjih stvorenja. Govorom čovjek artikuliše svoje misli, komunicira sa drugim ljudima i zahvalan je Allahu Đelešanu. U današnjem vremenu vremenu punom izazova teško je koncipirati svoj govor da on bude kvalitetan i što je najvažnije da ostavi poruku i utiče na drugog čovjeka, na neku drugu osobu. I kad razmišljamo kako da koncipiramo naše govore, najbolje je da se ugledamo na najljepšeg uzora, na poslanika Muhammeda sallallahu alaihi ve sellem, da vidimo kakvi su to bili njegovi govori i čime je u stvari odlikovan njegov govor. Poslanikova lehi salam govor ima mnogo odlika, a mi ćemo danas spomenuti tri za nas u kontekstu ovog vremena i prostora u kome živimo i djelujemo možda i najvažnije. Prva odlika poslanikovog alehi salam govora jeste jezgrovitost. I on sam kaže da je nad ostalim vjerovjesnicima darovan sa šest stvari i prvu koju spominje jeste jezgrovit govor. Ako je poslanik A.S. nad ostalim vjerovjesnicima darovan sa tom stvari, sa jezgrovitim govorom, pa poruka je ništa drugo doli da se trebamo ugledati na poslanika A.S. i naše govore koncipirati da budu jezgroviti. Da imaju sadržaja, a ne mnogo riječi kojima ništa ne kažemo. Poslanik A.S. nije govorio ni dugo ni kratko, nego tačno onoliko koliko treba da bi utjecao na srce drugog čovjeka. Druga odlika poslanikovog alaihi selam, govora, ali i djelovanja, jeste blagost. Brojni su primjeri iz života poslanika alaihi selam, u koji nam govore da je bio izuzetno blag i u govoru i u djelovanju. Poseban senzibilitet u blagosti iskazivao je u komunikaciji sa svojim suprugama, sa svojom djecom i užom porodicom. Koliko smo to mi danas kao muslimani, evo kao posebno mladi muslimani, koliko osjećamo da potrebno da pojačamo našu blagost prema ljudima koji nas okružuju. Jesmo li blagi ili bismo trebali biti više blagi? I treća karakteristika poslanikovog, alaihi salam, govora, Posebno važna za nas mlade ljude, mlade muslimane, jeste istinitost u govoru, ali i u djelovanju. Poslanik Alehi Selam se, a to nam je i poznato, mnogo šalio, ali je uvijek govorio istinu. A Išar Adjelahu Anha kaže da je poslanik i kad je ljut i kad je sretan, uvijek govorio istinu. Koliko to mi danas govorimo istinu, a koliko govorimo nešto drugo što nije istina, da li bismo trebali da pojačamo i poradimo na aspektu istine u našem govorenju ali i u djelovanju ukoliko bismo ispunili samo tri ove odlike i mi i naše porodice i naše društvo zaista bi sigurno krenuli hrabrije koračati naprijed u bolju i prosperitetniju budućnost